Puno, puno desetljeća je prošlo ovdje u Gradarcu. Puno je prošlo i nekih nogometnih talenata i nekih potencijalnih igrača, međutim, ti sigurno spadaš među možda 2 do 3 najveća igrača u takvog Gradarca svih vremena. Mislim, tebi je to teško reći, subjektivno je to mišljenje, ali je realno tako. Prije svega, kad je legenda grada bio i ostao i Ibrahim Obdagić Micić. E vidiš, ja se njega malo ne sjećam, ko bi to bio? Najveći nogometaš sa ovih prostora. I svi dječaci u moje vrijeme su razmišljali o tome da dosignu njegove vrhunce. Ima Ivica Cvitkušić, ima Mahmutović Rizalija, ima Matanović Nikola, ima Muris Kikić. Muris Kikić je, kaže, bio dobar jako igrač. Rajiv Smajić, branio boje slobode kao golman. Kako se Ešref počeo baviti fudbalom? Prvi nogometni koraci, čovjek se zaljubi uvijek u nešto, kako ti u fudbalu? Prvi koraci su bili na takmičenju ulica i mahala, jer to je bio prvi početak kao klinac sa željezničke stanice. Sam išao u grad na sadašnju luku, ne sadašnju, nego na luku, ono kako je bila tad, da bi odigrao malo fudbala i nogometa, kako već kažu, sa vršnjacima svojim, i čekao po čitav dan da dođem na red da odigram utakmicu, bar jednu. Dobro. Međutim, sad imao uslova, sad ne igra niko na toj luci. U nas? Ja. Nikad igralište nije bilo ljepše, ali tako pružilo? Sad ima tri terena, nema djece. Dobar, to sad je neka nova vremena. Tad je bilo tako, roditelji nisu ni znali, stvari majka nije znala, pošto bi otac rano umro. Nigdje se. Sekcije školske i odavati. Dobro, roditelji su tad znali da su djeca na igralište, ili tako? Nije bilo telefona, nije bilo... Počeo sam gore na toj luci, po tim turnirima dječjim, školskim. I 64. godine, na 65. sam postao član nogometnog kluba Zvijezda. Tamo se gdje je sadašnja Skenderija, tu je bilo igralište. I odmah sam 66. 7. godine igrao za te tadašnje pionire i junire koje selekcija je bila. No. Da bi 72. godine dobio poziv nogometnog kluba Sloboda, dotad sam bio završio trgovačku školu i počeo raditi u trgovini tu na industriji u firmi Trgocentar. Nekadašnji Trgocentar, ja. I negde krajem 72. godine su čelnici nogometnog kluba, u stvari fudbalskog kluba Sloboda, došli i ponudili da idem u Slobodu. Ja sam obećao da ću otići na pripreme sa Slobodom i 73. godine sam otišao sa Slobodom na pripreme, prvo na Mušku Vodu, pa onda prvo na Ozrenu gore bilo okupljanje, pa smo išli na Hvar, jel sam na Hvaru i dole sam zadovoljio ukuse stručnjaka Slobode i ponudili su mi ugovor. Ne znam, kažeš što se tiče ugovora, danas igrači, pa čak i za ove naše prilike u Premier Ligi Bosne i Hercegovine znaju dobijati po 50-100 hiljada, ako dolaze sa strane neki malo kvalitetniji, ovi naši domaći po 2-3 hiljade, 5, zavisi koje kvalitete. Kakvi su uslovi bili tad kad si ti ošao u Slobodu? Šta je tebi ponuđeno? Tad je bilo, za prvi ugovor se moglo dobiti po propisima Nogometnog saveza, stvari Fudbalskog saveza Jugoslavije, jer godinu dana bilo 600 hiljada dinara. Koliko je to u markama sad, možda se... A dobro, sad je teško to pretvoriti u ove sadašnje devize. Da. No se moglo lijepo živjeti, to se moglo... Ma dobro, pravo ti kažem, ja sam u to vrijeme u trgovini imao platu 320 hiljada dinara. On nije to nešto previše u odnosu na to. Evo, kad si odšao u Tuzlu iz Gradarca, kako ste snašao, kako ste primili? Pa dobro, što tiče ekipe, ekipa mene primila, tad sam bio najmlađi sa
rahmetli Hukićem, dva igrača koji smo bili isto godište, Dan je samo bio u pitanju ko je stariji od nas dvojice. Bili smo najmlađa ekipa, najmlađu ekipu sadašnje Slobode. Da. Moja sretna okolnost je bila što sam imao nekakve trkačke sposobnosti, pa sam na tim pripremama 73. godine u januaru pokazao nekakve svoje mogućnosti i trenerom je to leglo i već na prvoj utakmici protiv Veleža u Mostaru, na Veležovom turniru, dobio sam zadatak da čuvam Franju Vladića. Koji u to vrijeme bio, tako? Koji je bio legenda XU, stvari tadašnje Jugoslavije. I zadovoljio sam ukuse trenera i on je rekao, meni Jašar treba, a vi se dogovarajte u vezi ugovora. Znači, kada on kaže da je potreban, tu se završava posao, tako. Koliko sam, ako sam dobro upućen, negdje preko 150 utakmica, 10 golova, je li tako? Za Slobodu je bilo negdje oko 178, 180 utakmica za 4 godine. 12 golova sam postigao. Posle toga sam potpisao drugi ugovor sa Slobodom, međutim, u međuvremenu smo igrali tu utakmicu protiv Osijeka. Gdje su čelnici Galatasaraja bili u Tuzli i posjeti onom hemijskom kombinatu HAK, u stvari tadašnjoj Dita, deterđent i ovo. I bili su na utakmici, pogledali i pitali su naveče upravu Slobode da li bi me pustili. I ponudili su mi da idem u Tursku. Ja sam pristao, ako se dogovore sa upravom Slobode, međutim oni su se dogovorili u međuvremenu i to je bila nedelja, ja sam utorak već letio za Istanbul. Nisi se dvoumio ni sekundi, odmah se... Nisam, što smo reći, rekao, nije nikakvih problema, tolika je cifra. Šta te dočekalo u Istanbul, kako se prilagodio kultura, način življenja? Prvo je bio problem sa jezikom, pošto sam ja u osnovnoj srednjoj školi učio engleski, nešto malo sam i razumio, a došao sam dole gdje su većina govorili francuski i turski. Mm-hmm. I onda je problem bio u komunikaciji. Je li to predstavljalo problem da se adaptiraš? A dobro, nije predstavljalo problem da se adaptiraš. Ja sam nakon 10 dana boravka dole već stupio kontakt sa konzulatom tadašnje Jugoslavije i uzeo riječnik srpsko-hrvatsko-turski i učio jezik. Jučio, trudio se. Da bi na terenu mogao komunicirati sa igračima. Ti me sad demantuj, ne znam, znaš kako kruži, čašijske priče, svako svašta priča. Kažu da si shvatio možda ozbiljno u tom trenutku malo više treninge, ne znam da li si bio redovni ili nešto, da si možda malo više sportski živio, da si mogao daleko, daleko više dogurat u odnosu na Galatasaraj. To je istina ili nije? To s toga tiče, ja sam dobio u Galatasaraju idealne uslove, i potpisao sam na 2 godine, međutim, nakon godine dana je bila zabrana strancima, tako da smo stranci morali izaći. Izaći. Nas je bilo 4 u Turskoj i 5 je bio trener Toma Kaloperović, bio Ivančević, golman Partizana, bio Savo Paunović, centar Partizana iz Rađukog i Kragujevačkog, bio Hatunić, Rahmetli i ja, nas 4, jedno auto i možete ići. I posle toga se ja vratio u Napredak iz Kruševca i tamo ostavio 5 godina igranja da bi 82. godine na 83. se vratio tu da živi i da se bavi trgovinom i sportom pomalo. Gde mi kaže, poziv u reprezentaciju bivše Jugoslavije usledio dok se bio u Galati ili u Slobodi? Poziv za reprezentaciju Jugoslavije je bio dok sam bio u Slobodi Tuzlanskoj. Slobodi Tuzlanskoj. Te godine je Sloboda bila vice šampion države. U jesenskom dijelu bila čak prvak. Da. A proljeće i turneja po Južnoj Americi je bila u januaru. Gdje 6 igrača Slobode pozvano u reprezentaciju, 3 za selekciju, 3 za mladu selekciju.
Da li sam ja trebao tad reprezentaciji tadašnje Jugoslavije ili nisam, to su neke igre bile oko titule šampiona. Da, možeš se sjetiti te generacije koji je nastupao tad za reprezentaciju Jugoslavije, ko, s kim se ostaje doba prijatelja? Tad je bilo u reprezentaciji od pokojnog Želimira Vidovića iz Sarajeva, bio Duško Bajević iz Veleža, bio Džemal Hrđavdić iz Veleža, bio Franjo Vladić iz Veleža. I Slobode je bili Šećerbegović, Ukić i Vješarević, bio Svilar, golman Vojvodine, bio Jelikić, Pižan Petrović i Filipović iz Zvezde, bio Zavišić Partizana, Mužinić, Katelinić iz Hajduka, Cico Krančar i Bogdan iz Dinama, i Ratko Svilar iz Vojvodine. Ko je bio selektor? Bio Ivan Toplak i Marko Valok. Možeš se sjetiti neki pikanterija, neki zanimljivih situacija i slačionce ili sa trenerima? Toga tiče, Jesi uvijek bio poslušan igrač, jesi nekad bio buntovan? Trenerova je uvijek zadnja. A u reprezentaciji na turneji po Južnoj Americi su mi cigarete kupovali Katalinić, Krančar, Duško Bajević, Pižon, pošto sam pušio 3 kutije dnevno i pio 20 kafa. Znači, nije baš bio sportski. Znači, a što se tiče života, moj život je bio moj. Držiš ga u vlastnim rukama. Ja sam živio svoj život, ima intervju u tadašnjem listu Tempo po povratku sa turneje, gdje sam rekao da živim svoj život. Da svaki dan popušim 3 kutije cigara, popijem 20 kafa i 2 dl rakije. I 2 dl rakije. To je bilo u sportskim danima, jel? Znači, to je bilo u sportskom listu Tempo. A ne mislim, to je bilo za vrijeme igračke karijere. Za vrijeme igračke karijere. Šta bi ješto bilo da niste to konzumirao? Šta bi bilo? Samo nebo granca, a? Pa vjerovatno ovi stručnjaci sad rekli da sam motor nekakav. Jel? U ono vrijeme sam ja trčao za 90 minuta 13.400 metara. A danas igrač trče neki 10 km, 11. Ne znam sad, tad nije bilo ovih elektronskih sprava i čipova, tad su treneri sjedili gore i zapisivali recke. Ja. Baš mi je profesor Mitat Mekić sa fakulteta u Sarajevu, sad je u penziji, on mi počesto pošalje mjerenja, jer je vršila njegova ekipa u Tuzli, jer je on bio na pedagoškoj akademiji u Tuzli i njegovi studenti i profesori su pratili igrače Slobode i vršli mjerenje, testiranje. Tako da, ne znam, ja ne mogu shvatiti da igrači ne mogu sad trčati. Mala pluća, ama. Pa ne znam, da vjerovatno je galopak ili ove hot dog, hamburgeri, više ne znam šta jedu. Dobro, jedu vjerovatno genski modificiranu. I on ne zna šta je mušmula. Da mi reci što se tiče tih mlađih igračkih dana. Obično su ovako sportisti uvijek bili povezivani sa ženama. Jel u tebi bio taj buran život što se tiče? Dobro, što se tiče žena, nisam bježao od njih. Bio si pristupačan, jel tako? Dobro. Dostupan. Po potrebi. Gdje mi kaže što se tiče Zvijezde, nismo se dotakli Zvijezde nikako. Pa možda se reći posto igračke karijere, cijeli svoj sportski vijek si proveo u Zvijezdi. Šta Zvijezda predstavlja za tebe, šta znači? Pa dobro, to je moja mladost. Tu sam počeo. Kako ti izgleda Zvijezda sad u odnosu na kad si počeo? Je li bolja organizacija sad, jesu bolji? Pa dobro, što se tiče organizacije, napredovalo je sve. Uslovi su bolji. Tereni su bolji, jedino su loše igre. Loši igrači, jel? Nisam rekao da su loši igrači, nego u čitavoj državi. Je žalosno da ti na 6 utakmica Premier lige imaš 2.500-3.000 gledalaca, žalosno. Ako nije derbi, neki. Da. Mala, pa šta misliš, šta je uzrok tome da ljudi više ne prate sport i fudbal? Pravo da ti kažem, ja sam debitovao za Slobodu protiv Zvezde u Beogradu pred 35.000 gledalaca. A to je ona najjača liga bivših Jugoslavije. I to sam išao na put u Beograd 1993. godine kao 17 igrač. Jesi 16.
16 je bilo na spisku. Da, da. I 35.000 gledalaca je bilo. Kakav je osjećaj izaći pred 35.000 ljudi? Kakav je? Srce lupa, trema trese. Ali kad počne prvi... Pa sudija čim da zviždu kod da... Pa na, kad izlazim na teren, ja samo kažem ja vam. Ja od... To mi se sviđa. Ja vama, ja odajem. Ovaj... Jer znam da... Znam šta govori. Ko što kaže ona... Da, a, Zvijezda... Bio je onaj jedan period, čini mi se 2007. godina, ako se ne varam, da smo ušli u Premier Ligu. Eto, tad ponovo nismo vidjeli Premier Lige. Svake godine ima neka se ekipica pravi. Od 2007. do 2012. Da, da. Znači od 2012. već do 2022. znači već desetak godina nema Premier Ligaškog nogometa. Živio je grad u to vrijeme za Zvijezdu. Dobro, jedna dobra generacija. Šta nas sprečava da opet postignemo to? Pa što se tiče toga, Gradačac ima svoji 13-14 klubova. Međutim, tu ko da su rogovi u vreći. Niko niski... Ne komunicira. Ne komunicira, ni sarađuje. Pa prije je Zvijezda bila, sve ostalo su bile filijale i sve što vrijedi dođe u Zvijezdu. Jel? Sad nije tako. Jesu. I sad bi trebalo da je tako. Međutim, ovaj nedostatak financija igrače da daju maksimum od sebe. Možemo li reći da je taj sport postao onako više biznis, poluprofesionalan, biznis, s obzirom da igrača dosta i radi neke privatne poslove u firmama, pa dođu i igraju fudbal onako? Doći toga tiče, u Zvijezdi nema ni jednog da radi. Da, žive od nogometa. Oni su, maltene, amateri jesu, ali je to osnovno zanimanje, nema drugog. Jel ima obaveze i prije podne i popodne, ne svaki dan, ali ima. Evo da te pitam jedno onako pitanje. Šta bi ti preporučio ovim mladim talentima kojima je možda maksimum neki domet naša Premier Liga? S obzirom po završetku igračke karijere s 34-35 godina, oni ostavljaju kopačke, okače u klin, međutim nisu stekli neko obrazovanje, neke veštine. Da li bi im preporučio da upravo nešto uče, stiču neke veštine, studiraju, igraju fudbal ili da se samo tako baziraju na fudbal? Što se tiče novaca u BH fudbalu, to ne. Posle završetka svaka karijere svaka ne može živjeti, je li tako? Pa ne može živjeti ni sad u fudbalu. Pa za nisu sad plati bar negdje 2-3 hiljade, tako? Kaga, krvni zrnac. U Premier Ligi, pa, naša. U Premier Ligi ima i 3-4 hiljade eura. Da. Ali to opet mizerno u odnosu na Evropu. Pa da, jeste. Evo, susjedna nam država, Hrvatska, Srbija, plate Srbiji i Bosni i Hercegovini skoro iste. U Hrvatskoj je već Evropa, Slovenija je Evropa. A ti sa platom 500 eura da živiš i igraš u BA, ne, nešto tako isto. Ne mi reci ovaj... Što se tiče, pošto si upućen i u fudbalu si već dugo, svi pričaju, svako kaže, prodaju se utakmice, lige su neregularne, ali zaista toliko što se tiče takmičenja u našem nogometu, bez obzira o kojem rangu je riječ, je li toliko prisutno to kupovanje utakmica i tako ti stvari? Pa što se toga tiče, ja nisam bio učesnik tih malverzacija nikad, ali meni nije jasno da sudijska organizacija nije u članstvu nogometnog saveza. Znači oni automatski kroje sve lige. Sudije ko sudije, oni ako nisu u nogometnom savezu ili fudbalskom savezu, kako ćeš da ga nazoveš, a on kroji ligu, on odlučuje ko će biti prvi i ko će ispasti. Znači, nije to korupcija preko njih. Voda. Većina ima i klubova koji rade s njima. Ne kažem, ali ako ideš pošteno, tebi je bit do njih. Evo, ako ćemo iskreno, ja sam imao priliku razgovarati s nekim sudijama koji su u sudačkim organizacijama, sad ne znam koji su rang takmičenja, uglavnom sude, i oni sami kažu da ono, još se smiju, kao uzimali smo, preživiš, kao malo te pljuju, bacaju nešto, ideš dalje. Šta treba čovjeku da sebe kompromituje tako i kao ličnost i kao profesionalnog? Pa ljudske vrijednosti, ljudska riječ je izgubila smisao života. Totalno. Totalno. Znači, ovo ti samo uzmi
i pravi se lud. Sa strane? Jer ovi klinci što dolaze da se ude ovaj pionirčićima, školama futbala, on na kapu i pita koliko je moje danas. I šta onda, ja trebam učiti djete da bude pošteno, da dolaze lopovi da mu kroje pamet. Jeste. Da mi kažeš još malo uloga roditelja u sportskom razvoju djeteta, s obzirom da nekako su treneri po najviše nezadovoljni s tim što roditelji sad žele da budu prisutni na treninzima i da njihovo dijete postane, oni vrše pritisak i tako to. Frustracija, možda neko od njih nije dostigao ono što je želio, pa sad preko djeteta pokušava sve, međutim, treba djecu pustiti da igraju. Ako je talenat, doće neko po njega da ga vodi. Koliko je teško, eto kažu da je Bosna rasadnik talenata, da naša djeca nemaju te uslove, da imaju možda, kaže, bolje uslove, bolje, šta ja znam. Ako nema niko uslove, ima zvijezda uslove, ima tri terena i ima dječake. Evo sad, nama sad 2008. godišta, 4 dječaka otišla odavde. Možeš li mi onda reći, Ješo, zašto je... Otišao ti ovaj mali Anes Hadžimehmedović u Sarajevo. Dobro. Otišao je Osmanović, Okanović i Džombić u Tuzla City, sve dječaci... Jesu to naša djeca, gradačička? Pa da, svi 2008. godište. A dobro, evo sad očekujem od njih da bude nešto... Već su dvojica dobili poziv za reprezentaciju, Okanović i Osmanović. Koju mladu, omladinsku? Ovu, u 15. A šta je potrebno, evo, da nakon toliko godina, skoro 30 godina posle rata, šta je potrebno da gradačac da... A reprezentativce, na primjer, Bosni i Hercegovini. Ko što ste bili vi ili ko što je bio Ismet? Pa pravo da ti kažem, što se toga tiče, gradačac može dati, ali je čitavo društvo korumpirano. Mislim, poslednji put, koliko sjećam, Jusuf Dajić je bio, ali on je bio mlada reprezentacija, pa je bio Vasilić, ali Vasilić nije naš, mislim, ovde... Dobro, Zvijezda je otišao u reprezentaciju. Iz Zvijezde, ali nije... Da nije bio u Zvijezde, ne bi tad ovaj bio ni pozvan. Da, Zvijezda je tad bila jaka. Jer je Zvijezda kotirala dobro i oni igrao dobro. Jeste, kotirao je debitovao, da. Ali mislim, naša djeca baš da je poniklo u omladinskom pogonu gradarstva, jer sad je Bristić mali, ja mislim, on je u Rijeci dole negdje, možda bi mogao... Evo sad je dobio poziv u 21. Da. Možda bi od njega moglo ako Bog da vidi. A dobro, to je opet prošlo 45 godina. Ja, zato kažem, spominjemo ta 3-4 imena ovdje, oko njih se sve vrti, mislim, stvarno je krajnje vrijeme da... Da neko novo ime, neko nešto gradačac predstavi na najveći stran. Ti si imao i ove rukometaše naše. Oni su opet dali ponekog reprezentativca. Bio i Brahim Haseljić, Damir Doborac. To ti kažem. Pa ja kažem, dok se fudbal igrao na željezničkoj stanici i bilo igrača, sad ne igra niko. U mene malo ne igra niko. Lopta. Druga je vrijednost. Dobro ješ. Neka, kaže, sad ću ja igrat lopte kad nema tog ništa. Pa vidi sine, uči školu, završava fakultet. Vidiš da ne, da futbol i sport neće. Vidi onda svoj putem. Nemoj se žaba zavarati, ne troš pare. To je svakom roditelju, kaže. I kad me pita, što onaj moj ne igra, šta ti igrat? Moravac. Pima. Da izbireš, imaš dvije lijeve noge, imaš da igraš kako? Nemaš pluća, imaš dvije lijeve noge, jel? Kad kažeš djetecu da prošeta igralište, pravilo, čitavu dužinu, roditelj viče, šta mu to radi? Pa ja skoro skinuo... Zašto ne zabranite roditeljima da pristupaju trenzima? Pa nema, zabrani to im, ja. Ovdje s one strane, iz ograde gledaš, šta ću? Dabaš ništa, ja izbaci odat. To ti. Ješ, ispratio nastup reprezentacije BiH sad u Ligi nacija? Pravo ti kažem, nešto jesam, nešto nisam. Zadnji put sam gledao BiH reprezentaciju kada je igrala sa Turskom u Zenci. Stanim, to je ona 2009. godina. Davno bilo. 2009. tu sam ja gledao u takvim služima. Davno bilo, jer ne bi ni otišao da nije Zoran Simović, ovaj golman Hajduka i napretka iz Kruševca, došao po mene da odemo, da vidimo se sa Fatihom Terimom. Pošto je on branio Galatasaraju, a ja igrao sa Fatihom, onda hajde da se vidimo.
Fatih Terim je onako izgleda više kao državnik, jel tako, ono, opasan je, on je selektor Turske bio. Pa nije on opasan, on je prepošten čovjek, ali ne voli nepravdu. Ne voli? Ne voli. To mi se potuk. Jeste ostvarili kakav kontakt posle toga? Dobro, ja sam kontakt sa njima stalno, i sa Simovićem, i sa Terimom, i sa Pižonom, i Šestićem, Borovnicom, i ostalim. Borovnica je dolazi u Pelagićevu, kad sam vodio školu futbola, BAP Eurogo, 5 godina sam bio tamo. Imaš ti još kakvu poruku za mlade, za koji se djeca počinju tek baviti nogometom? Kako da uspiju, kako da postanu igrači, a koje će imaju veliku želju i san? Pa, i može li se postati odavde? Pa može se postati igrač, ali moraš biti uporan i raditi i slušati. Malo sportske sreće da povrede zaobiđu. Sportska sreća ti je 90% faktor uspjeha. Da se ne povrediš. Ja u igračkoj karijeri sam samo imao povrede da sam skočno globo na Rijeci. Nisam bio povređen, nisam lomio šta. To je dobra stvar. I to na Rijeci sam pred polufinale kupa protiv Dinama za Slobodu. I gledao slučajno sinoć Ligu prvaka, Dinamo pobjedio Chelsea 1-0. Kako to komentaršeš? Pa, ja sam navio za Dinamo, jer to je sa naših prostora. Za sve klubove koje igraju u Ligi Petice i ostalim ligama Evrope, ja navijam. Tako i treba. Komšijski odnosi. Ješ, hvala ti. Hvala ti što ste nas ugostio ovdje. Lijep vam je ambijent. Hvala tebi na zdvojenju i mom i tvom.